U okviru manifestacije Inova 2019-2020 u spomen kući Tan organizuju se edukativne prezentacije i demonstracije različitih proizvoda. Cilj manifestacije je informisanje javnosti u aktuelnim i novim postignućima. Organizujemo razna predavanja naučnog karaktera i naš cilj je da predstavimo širokom javnošću trenutne situacije na sceni tehničkih dostignuća. Ti naučni skupovi obično budu posećeni od strane lokalnih privrednika, tako da želimo da pokrijemo širok spektar predavanja vezano za poljoprivredu, za tehniku, za društvene nauke i tako. Na prvom predavanju u okviru manifestacije Šandor Jankovski, generalni direktor kompanije Transmisio, održao je prezentaciju o grožđu i njegovoj upotrebi, uključujući i preradu semenki i opni od grožđa. Prerada semena grožđa izuzetno je težak postupak, jer je ono veoma tvrdo i ne može da se melje na tradicionalan način, pa su ga zbog toga decenijama samo bacali. Prerada semena grožđa počela u posljednjih 15 do 20 godina, iako ulje od semena grožđa francuska kozmetika koristi već 400 godina. Ovo ulje je izuzetno zdravo i dobro je za negu kože. Koriste ga u raznim preparatima, kao što su kreme protiv bora, ulja za sunčanje i sl. Pošto veoma pozitivno utiče na kožu, ulje od semena grožđa je vrlo popularno, ali je veoma skupo, jer ga je teško proizvesti. Raznovrsna predavanja i demonstracije proizvoda u okviru manifestacije održavaće se sve do marta sljedeće godine. Cilj naše manifestacije je uglavnom da svako ko dolazi ovde da skupi informacije o različitim novinama što su vezani za zdravlje, za poljoprivredu i za pronalazaštvo i tako dalje. I to u cele godine stalno menjamo temu, a moram da naglasim da ćemo u novembru recimo imati temu o alakor pšenici, što je jedna vrlo, vrlo stara pšenica. Predavanja će se održavati svakog trećeg petka u mesecu u spomen kući Tan.